Analizirajući aktuelna društvena zbivanja na Balkanu, ali i u Evropskoj uniji, saborska zastupnica Vesna Pusić smatra da se, govoreći o sigurnosnim izazovima migrantima, zanemarilo obrazovanje. Nekvalitetan obrazovni sistem, škole u kojima se mnogo toga ne uči, vremenom su dovele do mijenjanja profila birača, a samim tim i profila društva, otvarajući prostor za populiste i manipulatore. Sve te teme bile su na dnevnom redu kao goruće, neke od njih su gotovo raskolile Evropsku uniju i po prvi puta napravile zaista veliki, ne samo sukob, nego veliki rascjep unutar Evropske unije, u prvom redu između država koje se nazivaju, kako ih je Orban krstio, neliberalne demokracije, ali u grubo i država koje se nazivaju državama liberalne demokracije. Analizirajući situaciju u Evropskoj uniji, politiku Amerike i drugih sila, Pusić smatra da je regija izgubila saveznika u međunarodnoj zajednici na kojeg je mogla računati. Američka politika je u sferi vlastitih interesa, dok je Evropska unija u sve manjoj mjeri jedinstvena.